Gost intervjua jedan je doktor arhitekture. Pažljivo je gradio političku karijeru. Odustao je od kandidature za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na proteklim izborima. Vrlo vješto barata statističkim podacima, pa neuspjehe čini nevidljivim. Bošnjaci nikad više ne moraju činiti ono što im neko drugi kaže. Kaže Denis Zvizdić. Denis Zvizdić na čelu je i zakonodavne i izvršne državne vlasti. Član je kolegija novog saziva Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, još uvijek je predsjedavajući Vijeća ministara u tehničkom mandatu. Upravo je u tehničkom mandatu Vijeće ministara završilo s odgovaranjem na dodatna pitanja Evropske komisije. Dakle, u zadnje 4 godine je zaista napravljen vrlo vidljiv progres i napredak Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Ponavljam, usvojili smo sve strategije na koje smo čekali dugi niz godina. U ime predstavničkog doma upućujem čestitke gospodinu Denisu Zvizdiću. Na čelo Vijeća ministara imenovan je početkom 2015. Sat i po je izlagao ekspoze, najavio da će investicije i radna mjesta biti prioriteti. Znam da ćemo ja i kompletno Vijeće ministara biti pod velikim pritiskom i da će naš ključni suparnik provedi pomenutih reformi biti vrijeme i velika, ali moram kazati opravdana očekivanja naših građana. Ja ih ne namjeravam iznevjeriti. Kao prioritet istakao je i evropske integracije. Vijeće ministara koje je vodio dobijalo je pohvale za ostvarene pomake na putu naše zemlje u EU, ali i kritike zbog brzine njihovog ostvarivanja. Vijeće ministara uglavnom je dobijalo pozitivne ocjene i za saradnju. Vrlo kvalitetna, konstruktivna i dobra saradnja svih ministara unutar Vijeća ministara. Obavljao je i funkciju predsjedavajućeg Zastupničkog doma Federalnog parlamenta s koje je smijenjen zbog promjene vladajuće većine. Smjeni se usprotivio apelacijom Ustavnom sudu Federacije. Unatoč odluci u njegovu korist nije vraćen na poziciju. Želim zaista najiskrenije da se zahvalim svim zastupnicima i zastupnicima na izuzetno korektnoj saradnji u periodu dok sam rukovodio predstavničkim domom parlamenta Federacije. Bio je i premijer kantona Sarajevo, predsjedavajući kantonalne skupštine i delegat u Federalnom domu naroda, dugogodišnji je član i funkcioner SDA. Ko u stvari inicira pozitivne promjene, ali na način da istima upravlja i u konačnici ih uspješno realizira. Ko je u stvari u zadnjih 20 godina bio stvarni pokretač akcija i katalizator svih reformi. Pa naravno Stranka demokratske akcije. Odustao je od kandidature za člana predsjedništva, iako je prema riječima predsjednika SDA bio favorit. Rođen je u Sarajevu, osnovno i srednje obrazovanje završio u Gacku. Profesor je na Sarajevskom arhitektonskom fakultetu, gdje je diplomirao 1989. a doktorirao 2007. U jednoj TV emisiji odbio je navesti naziv svoje doktorske disertacije. Jedan je od rijetkih političara svoje generacije koji je aktivan na društvenim mrežama. Poštovani gledatelji i slušatelji Bosansko-hercegovačke radiotelevizije, gost intervjua jedan je predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Gospodine Zvizdiću, dobrodošli u intervju 1. Hvala na pozivu i pozdravljam vas, vaše gledatelje i slušatelje. Ostajete li i dalje pri stavu da vaš mandat predsjedavajućeg završava onog trenutka kad bude usvojen godišnji nacionalni plan NATO-a i bude odaslan u sjedište NATO-a? Da, u potpunosti ostajem pri tom stavu, jer moj stav je baziran na vladavini zakona, na važećim zakonima, odlukama i strategijama koje je usvojila Bosna i Hercegovina, koja, kao što vidimo, ima opći konsenzus da želi postati članica Evropske unije, dakle ući u klub savremenih demokratskih zemalja, a Evropska unija je utemeljena na načelu solidarnosti, jednakosti i isključivo na načelu vladavine zakona. Prema tome, diskusija koja se vodi, koja je nažalost otišla na polje politike, umjesto da je ostala u sferi tehnike, struke i vladavine zakona, dakle diskusija koja se vodi o prvom godišnjem nacionalnom planu za NATO Bosne i Hercegovine je, po mom mišljenju, isključivo pitanje vladavine zakona, dakle nikako političko pitanje, nikako ne bi smjela i nije smjela biti tema političkog prepucavanja ili odlaska u sferu da se o tome razgovara kao o određenim uvjetima za formiranje Vijeća ministara ili bilo kojim drugim uvjetima. Zadatak svih državnih institucija, svih onih koji žele da
budu lideri procesa u Bosni i Hercegovini, svi oni koji žele sutra da budu članovi budućega vijeća ministara, jeste da poštuju zakone. Dakle, mi u ovom trenutku biramo između vladavine zakona, što znači demokratiju, ili nepoštivanja zakona, što znači pravnu anarhiju. I upravo zbog toga sam ja rekao, ako se već to pitanje počelo povezivati sa imenovanjem budućeg mandatara vijeća ministara, koji je u smislu njegove nacionalnosti potpuno nesporan, koji je u smislu imena, to je moj cijenjeni kolega gospodin Tegeltija, s kojim se ja dugo znam, isto tako nesporan. Ako se to dvoje povezuje, onda sasvim je logično da, evo, moj mandat predsjedavajućeg vijeća ministara će prestati upravo u onome momentu kada prvi ANP, odnosno godišnji nacionalni plan za NATO, bude dostavljen NATO savezu u Briselu. Jesu li vam vaši politički partneri, vaši saradnici u vijeću ministara, osim emotivnih razloga koji su medijski najčešće eksploatirani, navodili neke druge razloge zašto se protive približavanju Bosne i Hercegovine NATO-u? Ukoliko im stavite na son sigurnosne i ekonomske benefite koji iz toga slijede? Pa naravno, razlozi protivljenja, odnosno protivljenja usvajanju ANP-a ili neusvajanja ANP-a nisu dovoljno niti argumentirani, nisu logični, nisu opravdani. Jednako kao i vama, kada i sfere medija pitate za razloge, oni slične ili iste razloge iznose i na sjednici vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ja sam to pitanje 5 puta stavljao na sjednicu vijeća ministara, znajući naravno i zadnji put da predstavnici koji dolaze iz Republike Srpske neće glasati za ANP, ali suština je u stvari da svi moraju znati da taj materijal neće nestati, da ta tema neće biti zaboravljena, da je ta tema živa, da će ona ostati aktuelna, da je ona životno važna za sve stanovnike i budućnost Bosne i Hercegovine, jer stvari su potpuno logične. NATO donosi mir i stabilnost, Evropska unija donosi vladavinu prava, preuzimanje pravne stečevine Evropske unije i to su stvari najvažnije stvari za budućnost Bosne i Hercegovine. Mir i stabilnost su pretpostavka da možemo govoriti o ekonomskom, društvenom, političkom razvoju. NATO nije pitanje samo jačanja odbrambenih sposobnosti Bosne i Hercegovine. NATO je savez koji sa sobom donosi brojne benefite. Sve zemlje koje su postale članice NATO saveza ili u postupku pristupanja NATO savezu kroz aktiviranje godišnjih nacionalnih planova i mapova su značajno uvećale nivo direktnih stranih investicija. Nove strane investicije znače ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine, znači otvaranje novih radnih mjesta, znači u stvari jednu vrlo kvalitetnu poruku i poziv stranim investitorima da Bosna i Hercegovina postaje područje atraktivno za ulaganje, područje koje nosi ili pruža investitorima i domaćim i stranim potpunu pravnu sigurnost. S druge strane, takve integracije, dakle integracije ka NATO savezu, integracije ka Evropskoj uniji, donose neophodnu relaksaciju odnosa i u Bosni i Hercegovini i u čitavom regionu. Dakle, smanjuju tenzije, povećava se nivo političke saradnje, povećava se nivo i razina političkog dijaloga i sve to sasvim sigurno vodi ka boljitku i ka dobru za sve građane, bez obzira iz kog naroda ili iz kog dijela Bosne i Hercegovine ili uopće iz čitave regije Zapadnog Balkana dolaze. Sami ste pomenuli da ste već 5 puta stavljali na dnevni red vijeća ministara godišnji nacionalni plan. Javnost se pita čemu stavljanje na dnevni red ukoliko je jasno da to neće moći dobiti podršku. Šta je vaš odgovor? Upravo ovo što sam sada rekao. Neko pokušava da stvori sliku da postoje neki zakulisni dogovori u kojem se odustaje od NATO integracija Bosne i Hercegovine, da usvajanje prvogodišnjeg nacionalnog plana je potpuno nevažan dokument koji neće biti dio pregovora o formiranju koalicija na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, moja poruka, uostalom to je i stav stranke koju ja pripadam i koju ja u svim pregovorima predstavljam, jeste da je jedan od baznih i ključnih elemenata budućih koalicionih dogovora usvajanje prvogodišnjeg nacionalnog plana za dalje NATO integracije Bosne i Hercegovine.
Da odmah budemo jasni, da uklonimo spin koji se pokušava ubaciti u medijski prostor, a to rade oni koji pokušavaju u stvari zasjeniti pravu istinu o ovoj fazi NATO integracija Bosne i Hercegovine. Dakle, mi ne govorimo o punopravnom članstvu Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Govorimo o prvom godišnjem akcionom planu i oni koji o njemu puno pričaju, ja bih zamolio da ga pročitaju, da se javno taj plan prezentira jer on je usvojen kao draft na vijeću ministara i on može biti javno prezentiran. Ja pozivam i medije da javno prezentiraju akcioni plan, odnosno prvi godišnji nacionalni plan i da se tamo nađe bilo koja rečenica, dakle bilo koja mjera, bilo koja aktivnost koja može štetiti bilo kome u Bosni i Hercegovini. Uglavnom koristite termin da se radi o tehničkom pitanju. Dakle, to je neki plan aktivnosti koje Bosna i Hercegovina treba da izvrši u smislu organizacije svojih oružanih snaga, ispunjavanja nekih političkih reformi i tako. Dakle, želim vrlo jasno da kažem, ta tema neće biti stavljena u ladicu, ta tema neće biti zaboravljena, ta tema će i dalje ostati vrlo živa i vrlo aktuelna jer je bazirana na usvojenim važećim zakonima, odlukama predsjedništva Bosne i Hercegovine koji su potpisali članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine u tim ranijim mandatima i konačno bazirana na strategiji vanjske politike Bosne i Hercegovine koja je recimo usvojena u martu prošle godine, dakle samo prije 12 mjeseci i u kojoj je vrlo jasno navedeno, naznačeno, definisano da postoje dva glavna stuba vanjske politike Bosne i Hercegovine. To su evropske integracije i dalji procesi NATO integracija. Prema tome, ja zaista osobno u funkciji koju predstavljam neću odustati od te teme. Ona će stalno biti vraćana na vijeće ministara, a ja ću konzistentno, vrlo uporno nastaviti sa mojim kolegama tražiti model i rješenje koji će omogućiti ne samo slanje ANP-a ove godine, jer ANP sada važi za 18. i 19. nego da nađemo model da svi sljedeći ANP-ovi sve do daljeg napretka Bosne i Hercegovine ka NATO savezu budu redovno upućivani ka Briselu, a da neće doći do bilo kakvih političkih blokada. Prema tome, ne možemo i neće se pristati da se demokratski principi, demokratija sa svim svojim načelima koja mora biti vladajuća ideologija u Bosni i Hercegovini počne pretvarati u autokratiju ili u neku vrstu totalitarizma u kojoj će riječ samo jednog čovjeka ili jedne političke opcije biti vladajuća. Dakle, govorim i ponavljam samo o vladavini zakona. Pitanje prvogodišnjeg nacionalnog plana nije pitanje ničijeg ličnog hira, nije pitanje zahtjeva samo jedne osobe ili jedne političke partije. To je razdjelnica da li ćemo ići dalje stazama demokratije ili ulazimo u pravnu anarhiju u kojoj naravno svaki sljedeći funkcioner koji dođe na bilo koju funkciju ili svaka sljedeća koalicija bi onda mogla reći vidite ovo prije nas uopće ne važi. Svijet počinje od nas, svijet počinje od nas i mi ćemo to sve kreirati. Dakle, bez pravnog kontinuiteta nema ni pravne države. Jasno. Dakle, sljedeća oblast koja također govori o integracijama je približavanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Postoje procjene da nije baš izvjesno da ćemo kandidatski status dobiti ove godine. Šta vi kažete? Pa vidite, u principu u Bosni i Hercegovini generalno postoji jedna podjela na proevropski, na neki način skrivene antievropske snage. Ono što je jako dobro i što je, evo da kažem, dobra poruka građana Bosne i Hercegovine jeste da su dominantnije, mnogo snažnije, mnogo veće proevropske snage ili proevropski orijentisani građani Bosne i Hercegovine. Prema zadnjim anketama koje smo proveli, njih je 78%, prije toga je bilo 76%, sad već je preko 80%. Dakle, te proevropske snage su one koje će i dalje biti na čelu sa državnim i drugim institucijama generator evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Naravno, postoji i oni koji pripadaju grupi euroskeptika i oni vrlo često, ali obično bez bilo kakve argumentacije, hipotetički govore o daljim koracima Bosne i Hercegovine na putu ka evropskim integracijama,
Pa ako se neka od tih hipoteza nekad pokaže eventualno tačna ili djelimično tačna, onda oni pokušavaju pokazati da su bili veliki znalci ili stručnjaci u toj oblasti. Vi govorite o atmosferi u Bosni i Hercegovini. Ja govorim o atmosferi u Bosni i Hercegovini. Je li izvjesno da možemo računati na kandidatski status ove godine? Dakle, nama nikada niko iz Evrope nije rekao da nije izvjesno da možemo računati na kandidatski status. Ja bih volio da čujemo izjavu evropskog dužnosnika koji kaže Bosna i Hercegovina ne može računati na kandidatski status. Takve ideje dolaze samo iz Bosne i Hercegovine od strane euroskeptika ili onih koji su antizapadno i antievropski orijentisani. Dužnosnici Evropske unije cijelo vrijeme su vrlo jasni, prije svega dobronamjerni, vrlo dobronamjerni. Posebno tu mogu izdvojiti dvije osobe koje su u zadnje 3 ili 4 godine najčešće vezane za evropske procese Bosne i Hercegovine, to je gospođa Mogherini i gospodin Hahn, koji jesu istinski prijatelji evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Oni su vrlo jasni i vrlo precizni. Mi to od početka znamo. Dakle, Bosna i Hercegovina neće dobiti nikakve posebne uvjete. Bosni i Hercegovini neće biti omogućeno da preskoči bilo koji dio utvrđenog procesa pristupanja evropskim integracijama, ali vrata Evropske unije i evropskih integracija ostaju otvorena za Bosnu i Hercegovinu u dinamici i brzini u kojoj mi obavljamo svoj posao. Oni nikada nisu rekli Bosna i Hercegovina ne može računati na kandidatski status. Oni su u stvari samo rekli da će mišljenje na bazi dostavljenog upitnika i dodatnih pitanja biti završeno vjerovatno u prvoj polovini ove godine. Dakle, mi to očekujemo da bude vjerovatno mjesec maj, dakle maj ili jun, a onda zbog drugih okolnosti koji ne ovise od Bosne i Hercegovine, to je izbor Evropskog parlamenta, pa formiranje nove Evropske komisije, konačna odluka o kandidatskom statusu može biti prolongirana za mjesec novembar ili decembar ove godine. Ali ja sam potpuno siguran da će Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status jer smo završili, uspješno finalizirali sve zvanične uvjete koji su stavljeni ispred Bosne i Hercegovine za dobivanje kandidatskog statusa. Postoje neke procjene da bi izbori za Evropski parlament mogli donijeti promjenu političkog ambijenta, da bi desnica mogla prevladati. Može li to po vašem mišljenju uticati na poziciju Bosne i Hercegovine? Pa ako bi se to desilo može, ali po zadnjim anketama mislim da se to neće dogoditi. Dakle, i dalje će grupacija evropskih narodnih stranaka, kojoj recimo iz Bosne i Hercegovine pripada Stranka demokratske akcije, HDZ i tako dalje, i dalje će biti dominantna u Evropskom parlamentu. Sa nešto nižim brojem zastupnika bit će prisutan klub koji okuplja stranke lijevog bloka, socijaldemokratije i tako dalje, a predviđa se da recimo stranke desnice sa nekih trenutnih, čini mi se, 35-6 zastupnika mogu eventualno skočiti na 60 i nešto zastupnika, međutim mogu biti glasni ili glasniji nego inače, ali ne mogu biti dominantni i ne mogu upravljati procesima, evropskim procesima u Evropskom parlamentu. Dakle, da budemo potpuno jasni, Evropska unija je jedna od najznačajnijih organizacija i jedna od najfascinantnijih i najboljih zamisli u historiji čovječanstva. Ona je zasnovana na vrlo kvalitetnim načelima jednakosti, solidarnosti, ravnopravnosti i tako dalje i ne može, naravno, jedan broj određenih desno orijentiranih europarlamentaraca promijeniti politiku Evropske unije koja je dugo kreirana i zbog toga će ostati vrlo čvrsta. Samo da kratko uporedimo statističke podatke. Malo čas ste pomenuli da prema podacima koje vi imate podrška javnosti za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju čak ide i do 80%. Centri civilnih inicijativa u svom izvještaju, pozivajući se na informacije Direkcije za evropske integracije, kažu da je istraživanje javnog mnijenja polovinom prošle godine reklo da svega 56% ispitanika podržava ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Jesu li to neka nova istraživanja koja ste proveli? Naravno, Direkcija za evropske integracije stalno provodi ta istraživanja. Mislim da smo prije mjesec ili dva dobili zadnja istraživanja i ona sasvim sigurno idu ka ovim iznosima o
kojima smo govorili. Paralelno sa tim istraživanja provode se istraživanja o NATO integracijama Bosne i Hercegovine i naravno da ona imaju mnogo manji procenat nego što su to evropske integracije Bosne i Hercegovine, s tim da je uvijek velika razlika između stavova ispitanika u Federaciji i u Republici Srpskoj. Dakle, u Federaciji je procenat i za NATO integracije i za evropske integracije veći nego u Republici Srpskoj, ali evo sada, pošto svi pa i iz Republike Srpske iskazuju stavove da postoji jedan široki konsenzus ili opći konsenzus u evropskim integracijama, sasvim siguran sam da će doći do nivelacije takvih stavova građana i u jednom i u drugom entitetu, ali mi naravno kao i uvijek posmatramo čitavu Bosnu i Hercegovinu. Jedno aktuelno pitanje. Evropska unija protivi se ulasku kineske investicije u projekat izgradnje bloka 7 termoelektrane u Tuzli. Hoće li to uticati na poziciju Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji i kako ćemo se suočiti s tim izazovom? Pa ja mislim da neće naravno presudno uticati na put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, zato što to nije neki endemičan slučaj koji je vezan samo za Bosnu i Hercegovinu. Kineske investicije su već dugi niz godina prisutne u kompletnom regionu Zapadnog Balkana. Najveće kineske investicije imamo u Srbiji, naravno imamo velike kineske investicije u cestogradnji u Crnoj Gori. Evo sada imamo najavljene i moguće kineske investicije u izgradnju termoelektrane i neke manje vrijedne projekte u smislu novčanih iznosa, manje vrijedne projekte u Bosni i Hercegovini. Uostalom imamo naravno evo i recimo prisutne kineske kompanije koje izvode Pelješki most koji je finansiran grant sredstvima Evropske komisije u iznosu od 375 miliona eura. Dakle, već dugi niz godina postoji kineska inicijativa okupljanja zemalja jugoistočne Evrope pod nazivom 16+1. Osim zemalja Zapadnog Balkana, tu je prisutan čitav niz zemalja iz Evropske unije koje sarađuju sa Kinom i koje naravno otvaraju svoj prostor i nude investicione mogućnosti za investiranje od strane investitora koji dolaze iz Kine. Tako da mislim da neće i nema nekih specijalnih razloga da to utiče na evropski put Bosne i Hercegovine, iako naravno u svim našim razgovorima, ja sada govorim o Bosni i Hercegovini i govorim o onim razgovorima koje sam ja vodio sa zemljama koje dolaze sa istoka, moj prvi stav i moja prva rečenica jeste da Bosna i Hercegovina ima dva ključna vanjsko-politička prioriteta, to su evropske i NATO integracije i da ćemo u okviru tih prioriteta, naravno kao baznih orijentira, raditi sve drugo, naravno poslovati, trgovati, privlačiti investicije iz cijeloga svijeta, ali svi moraju znati da je to bazno opredjeljenje Bosne i Hercegovine. U vašem mandatu predsjedavanja Vijećem ministara samo jedno ministarstvo nije prema monitoringu onih koji prate rad izlazilo sa prijedlozima zakona. Šta je sa nacrtom zakona o vanjskim poslovima? Pa, mislim da smo u više navrata sa resornim ministrom razgovarali o tome. Prvobitno obrazloženje, a već razgovaramo skoro 3 godine o takvom zakonu. Prvobitno obrazloženje je bilo da čekamo strategiju vanjske politike Bosne i Hercegovine. Evo, strategija je usvojena, poslije toga smo zaista imali obećanja da ćemo imati i zakon o vanjskim poslovima na sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. U radnoj grupi koja radi na izradi toga zakona, mislim da ispred, osim Ministarstva vanjskih poslova, skoro niko nije posebno uključen od ostalih ministarstava sa nivoa Vijeća ministara i to je sad zaista pitanje za ministra vanjskih poslova, gospodina Crnatka. Mi u svakom našem programu rada Vijeća ministara u stvari ugradimo taj zakon kao naznaku da smo spremni da taj zakon usvojimo. On je važan.
On je jedan od temeljnih zakona koji u stvari na neki način definira ili daje smjernice vanjske politike Bosne i Hercegovine. Da li će ministar Sanader, dok je još uvijek u funkciji ministra, poslati taj zakon, to zaista na neki način treba njega pitati. Mi smo ga cijelo vrijeme ohrabrivali da to uradi, jer ja osobno mislim, i to sam više puta govorio na vijeću ministara, da naša DKP mreža mora biti savremenija, mora biti efikasnija, mora unutar svoje strukture ugraditi one sektore ili segmente koji nisu koji dovoljno ne populariziraju kapacitete i potencijale Bosne i Hercegovine. Govorim dakle o ekonomskoj diplomatiji, govorim o sektorima koji bi se trebali baviti prezentacijom kulturno-istorijskog i opće kulturnih kvaliteta, prednosti i nasljeđa Bosne i Hercegovine, oni koji bi se trebali posvetiti društvenim aktivnostima. Dakle, sasvim sigurno ima prostora da se takav zakon usvoji, da on bude mnogo, da daje okvir koji će omogućiti da funkcioniranje DKP-ova bude mnogo efikasnije, brže, modernije, prilagođeno savremenim trendovima, prilagođeno aktualnom stanju u Bosni i Hercegovini i da se posvetimo mnogo više ekonomskim, kulturnim i drugim temama i prezentacijama, nego da to bude samo jednostavno vrlo frekventno kadroviranje u kojem se naravno ambasadori i drugo osoblje stalno mijenja, a u stvari na neki način skoro pa nikome ne podnose precizne i detaljne izvještaje što bi morali podnositi i predsjedništvu Bosne i Hercegovine i svom resornom ministru. Da zaokružimo ovu priču o evropskim integracijama, evropski zvaničnici su u nekoliko svojih javnih istupa pohvalili napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu. Očigledno je da se nešto mijenja i u perspektivi Bosne i Hercegovine na putu atlantskih integracija. Koliko je po vašem mišljenju to plod sazrijevanja političkih procesa u Bosni i Hercegovini, a koliko svojevrsnog snižavanja kriterija u evropskim institucijama i NATO-u? Pa vidite, nije došlo do snižavanja kriterija kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. To je isto tako jedna od floskula ili evo kako se to popularno kaže spinova koji se pokušavaju ubaciti u javni prostor Bosne i Hercegovine. Kada god se napravi neki značajan iskorak na putu evropskih ili NATO integracija, onda protivnici takvih procesa ili pojedini predstavnici opozicije to uvijek pokušaju u javnosti prezentirati da je neko iz Evrope ili evropskih institucija nama nešto popustio ili nešto poklonio. Imenovanjem ovog vijeća ministara i naravno uz pomoć berlinsko-britanske, odnosno njemačko-britanske inicijative, oslobođena je ta, evo da je pod navodnicima kažemo, evropska energija i 15., 16. i 17. su bile najuspješnije evropske godine Bosne i Hercegovine, kada smo vratili kredibilitet Bosne i Hercegovine evropskim institucijama, realizirali sve ono što je bilo na evropskoj agendi Bosne i Hercegovine. U međuvremenu smo usvojili desetine cijelodržavnih strategija, od koje su 4, odnosno 5 ključne. Strategija transporta, strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja, strategija okoliša, strategija energetskog sektora, strategija integriranog upravljanja granicom i tako dalje. Zatekli smo Bosnu i Hercegovinu na crnim listama u vezi sa financiranjem terorizma i pranja novca i na crnoj listi Manivala i Fatva. Mi smo završili sve uvjete, a riječ je bilo o desetinama izmjena i dopuna i usvajanja novih zakona i Bosna i Hercegovina je skinuta sa svih sivih crnih lista kad govorimo o terorizmu ili financiranju terorizma ili pranju novca. Dakle, napravljen je vrlo vidljiv napredak na putu evropskih integracija i u međuvremenu smo realizirali skoro sve talinske uvjete. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je usvojilo pregled odbrane, usvojen je plan modernizacije oružanih snaga, registrovane su praktično sve
vojne lokacije na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Dobivene su pozitivne sudske presude za lokacije na teritoriji Republike Srpske koji će se multiplicirati i to je naravno cijenio NATO. Taj trud je dakle vidljiv, bio je kredibilan, ocijenjen je od strane članica NATO saveza kao dovoljan da budemo pozvani da aktiviramo MAP. Dakle, moramo se vratiti u neke prethodne godine kada je naš GDP bio, rast GDP-a bio u minusu, pa 0,89%, pa 1,15% koji smo mi naslijedili, a u zadnje 4 godine on je iznad 3%. Imamo najveći rast izvoza u regiji. Ukupna vanjsko-trgovinska razmjena je već prešla preko 30 milijardi konvertibilnih maraka. Imamo ozbiljan rast industrijske proizvodnje i to onoga produktivnoga dijela. Nalazimo se među 20 zemalja s najvećim porastom broja turističkih posjeta. Dakle, imamo sve veći broj direktnih stranih investicija. U prošloj godini su direktne strane investicije bile najveće u posljednjih 10 godina. Povećan je broj u skladu sa podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, odnosno zaposlenih u zadnje 4 godine za skoro 100.000 osoba. Dakle, govorimo o pozitivnim pomacima. Samo još jedna rečenica. Da li je to dovoljno? Nije. Dakle, želim vrlo jasno da kažem da to nije dovoljno i da se mora ozbiljno i dalje vrlo naporno, kontinuirano i vrijedno nastaviti raditi na reformama. Reforme su bolne i to građani Bosne i Hercegovine moraju znati. Postoje reforme koje još nisu u suštini ni započete, kao što je recimo reforma obrazovanja, koja će biti ključna ako želimo napraviti društvo znanja, društvo jednakih šansi i društvo uspješnih mladih ljudi. Dakle, morat ćemo nastaviti sa vrlo bolnim reformama, prihvatanjem standarda, normativa i direktiva Europske unije kako bi u potpunosti ozdravili naše društvo, stavili naše prirodne i ljudske resurse u funkciju ekonomskog razvoja Bosne i Hercegovine. Dakle, nije dovoljno, ali ono što je važno kazati jeste da su trendovi pozitivni i da stvari idu u optimističnom pravcu. U okviru ovog intervjua postoji redovna rubrika Građani pitaju. Ostavili smo prostor da građani postave pitanja našim sagovornicima. Birali smo ih slučajnim uzorkom, a izbor pitanja je urednička odluka. Predlažem da vidimo šta su to pitali vas i šta ih je zanimalo iz domena vaših aktivnosti. Da li je zadovoljan sa dosadašnjim radom Vijeća ministara i da li je njegova aktivnost oko slanja upitnika ono što je on očekivao? Jedno prosto, jednostavno pitanje, kada će prestati da vrši opstrukciju pri formiranju savjeta ministara. Mislim da je krajnje vrijeme već da se ispoštuje volja građana i da se savjet ministara formira i da se počnu rješavati stvarni problemi građana. Misli li on na narod? Narod mu se pati, narod je gladan, nane i dede nemaju šta da jedu, a oni primaju plate nenormalno visoke. Moraju se stvari izjednačiti. A ne znam šta bi pitala, samo i molila da nam bude bolje i da stave na pravo mjesto prave ljude. Bila su ovo pitanja građana. Dakle, prvo pitanje iz Mostara. Da li ste zadovoljni dosadašnjim radom Vijeća ministara i aktivnostima oko slanja upitnika? Je li to ono što ste očekivali? Imajući u vidu ambijent, kompleksnost našeg, naravno, ustavno-političkog i pravnog sistema i opće ambijent u kojem smo radili, imajući u vidu brojne opstrukcije kojima smo svjedočili 4 godine, koje su uglavnom dolazile od strane Republike Srpske, zbog činjenice da smo na nivou Bosne i Hercegovine imali jednu koaliciju, a na nivou Republike Srpske drugu vladajuću koaliciju. Moram reći da sam zadovoljan realizacijom ili stepenom realizacije onih ciljeva koje smo promovirali na početku kao ključne prioritete za Bosnu i Hercegovinu. Ponavljam, to su evropske integracije. Dakle, mi se nalazimo na domak kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. To će biti moment koji će u potpunosti, u pozitivnom smislu promijeniti buduće odnose Bosne i Hercegovine i Evropske unije, otvoriti novo poglavlje, otvoriti nove pristupe fondovima i Bosna i Hercegovina će biti tretirana na mnogo kvalitetniji način jer ćemo imati pristup ne samo novim fondovima, nego i mogućnost da pristupujemo brojnim sastancima i susretima kao
zemlja kandidat kojima do sada nismo mogli prisustvovati, gdje nismo mogli kazati naše stavove ili iskazati naše potrebe. U ovom trenutku očekujemo aktivaciju MAP-a i to je zaista toliko važno za Bosnu i Hercegovinu da to konačno moraju razumjeti svi i sudionici unutar Bosne i Hercegovine, ali svi oni koji i Bosni i Hercegovini i našem regionu žele mir i stabilnost. Unaprijeđeni su ekonomski procesi, ponavljam, nedovoljno, ali idu u pozitivnom smjeru i konačno Bosni i Hercegovini je vraćen kredibilitet unutar regionalnih i međunarodnih odnosa u kome je ona jedna respektovana zemlja sa svojim suverenitetom, teritorijalnim integritetom i međunarodno-pravnim subjektivitetom koji podržavaju, uvažavaju i poštuju praktično svi na čitavoj planeti, a jedino ga na neki način pokušavaju, što je potpuno paradoksalna i da kažem žalosna činjenica, naši susjedi. Drugo pitanje iz Banja Luke. Kad ćete prestati vršiti opstrukciju pri formiranju vijeća ministara? Krajnje je vrijeme da se ispoštuje volja građana. Mislim da je pitanje upućeno na pogrešnu adresu. Dakle, opstrukcije u procesu formiranja novog vijeća ministara rade oni koji ne poštuju vladavinu zakona, koji ne poštuju usvojene zakone, odluke i strategije Bosne i Hercegovine, koji, dakle, imaginarno, bezuspješno, neargumentovano, neustavno, nezakonski pokušavaju jednu neobavezujuću pravnu odluku parlamenta jednog od bosansko-hercegovačkih entiteta nametnuti Bosni i Hercegovini, iako u toj oblasti nemaju nikakvu nadležnost. Dakle, vanjska politika, evropske i NATO integracije su u isključivoj nadležnosti Bosne i Hercegovine i ponavljam, pitanje je dobro, samo je upućeno na pogrešnu adresu. Naredno pitanje, mislite li na narod? Narod se pati, gladan je, a u politici se primaju enormno velike plate. Mogu li se te stvari izjednačiti? Gledac je, onaj koji je postavio to pitanje, potpuno u pravu. Dakle, nažalost, narod u Bosni i Hercegovini ne živi dobro. Može živjeti mnogo bolje, imajući u vidu dobar geostrateški položaj Bosne i Hercegovine, prirodne resurse, educiranu radnu snagu za one industrije u kojima imamo neke tradicionalne vrijednosti, tradicionalne prednosti. Da bi došli do boljeg životnog standarda, o tome smo već govorili, neophodne su reforme, dakle vrlo bolne reforme koje će promijeniti dosadašnje matrice ponašanja. Potrebna nam je vladavina zakona i vladavina prava koja će sve procese učiniti mnogo transparentnijim, kvalitetnijim, korektnijim i poštenijim. I konačno, naravno, potrebni su nam ljudi koji imaju i hrabrost i viziju da Bosnu i Hercegovinu povedu ka euroatlantskim integracijama koje nemaju alternativu. To je u stvari rješenje i kada dođemo do te razine, onda procesi će ići mnogo brže i zaista ćemo doći do mnogo kvalitetnijih životnih uvjeta za sve građane u Bosni i Hercegovini. I na kraju gledateljku zanima da li je moguće napraviti nešto u promjeni kadrovske politike i da se pravi ljudi stave na prava mjesta. Pa kako se kaže, politika svih politika je kadrovska politika. Ja naravno kroz moje, evo da kažem, dugogodišnje iskustvo mogu kazati da nisam u potpunosti zadovoljan kadrovskom politikom. Nisam zadovoljan prije svega kadrovskom politikom koju vodi moja stranka, onda ni kadrovskom politikom drugih stranaka, jer to su ljudi sa kojima ja sarađujem. Dakle, sarađujem sa predstavnicima brojnih stranaka. Evo, samo na nivou Bosne i Hercegovine nas ima 6 praktično u vijeću ministara. Dakle, nisam do kraja zadovoljan sa kadrovskom politikom, jer po meni su se na neki način spustili, pa čak u nekim segmentima izgubili vrednostni kriteriji koji znači znanje, sposobnost, vještine i iskustvo mora biti dominantniji od kriterija odanosti nekoj političkoj partiji. Iako, onako iskreni moramo do kraja biti, postoji čitav spektar vrlo kvalitetnih kadrova koji bez obzira što su imenovani od strane političke partije
zaista profesionalno, kvalitetno i efikasno obavljaju svoje poslove. Bila je ovo rubrika Građani pitaju. Mi ćemo razgovor nastaviti nakon marketinga. Poštovani gledatelji, ostanite s nama.